I ovog 11. jula žrtava srebreničkog genocida u Srbiji se sećaju samo nevladine organizacije. Vlasti su i dalje tihe, baš kao i na presudu Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću, kojom je, kako ukazuju pravnici, potvrđeno i ono što je decenijama negirano. Dokazana je uloga Srbije i u ratu Bosni i Hercegovini i u ratu Hrvatskoj, a što je podjednako važno, učešće državnih organa Republike Srbije u zločinima koji su počinjeni širom Bosne i Hercegovine, a i u Hrvatskoj. Dakle, to je izuzetno teška presuda za Srbiju i zaista nečuveno ćutanje i vlasti i opozicije i medija i šire javnosti na ovu presudu. U vlasti, međutim, mada ne pominju presudu šefovima službi bezbednosti, tvrde da nemaju problem sa tim da se svi zločini osude, a zločinci kazne. Ja sam ponosan na to što vodim zemlju u kojoj moguće se kaže da su Srbi činili zločine, da su ih počinili i da ti ljudi odgovaraju. Neki Srbi. Neki Srbi, naravno. Ali su ih počinili i neki Hrvati, neki Bošnjaci, neki Albanci i tako dalje. I o tome mora da se govori. Ta izjava predsjednika je ne samo nedorečena, nego ona zapravo ne koincidira sa realnošću. U samo prethodnih 7 dana mogli smo da vidimo činovnike vlade, odnosno ministra u vladi koji juče tokom skupštinskog zasedanja, sem što je naravno diskriminisao ljude koji nemaju decu, on je poricao i zločin protiv čovečnosti u Hrtkovcima prema Hrvatima iz 1992. godine. U pitanju je govor ministra iz redova Srpske napredne stranke Aleksandra Martinovića, koji je, braneći stranačkog kolegu, ministra policije, čiju je smenu tražila opozicija, kritikovao i načelo komandne odgovornosti i optužbe za udruženi zločinački poduhvat u suđenjima u Hagu. Šta radi Haški tribunal? On tu odgovornost diže do neba i kaže za svaki zločin koji se desio u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, na Kosovu i Metohiji, odgovoran je ko? U to vreme Slobodan Milošević. Pa su onda izmislili institut udruženog zločinačkog poduhvata. U inicijativi mladih ističu da je upravo udruženi zločinački poduhvat i razlog za tišinu javnosti Srbije prema presudi Stanišiću i Simatoviću. Ta presuda svakako potvrđuje i učešće državnih organa, odnosno MUP-a, pod čijom kontrolom je zapravo bio i taj deo tajne službe i tih jedinica i potvrđuje da su te jedinice činile ratne zločine pod komandom Stanišića i Simatovića i to je ono što se zapravo najviše i prećutkuje. Suđenje Stanišiću i Simatoviću trajalo je 2 decenije i najduži je postupak koji je vođen pred Haškim tribunalom. To je bio i posljednji veliki proces pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.